Poštovani gledalci, dobroveče u novostima televizije K3 18.45. Vijesti dana. U Bosni i Hercegovini virusom korona zaražene 543 osobe, 63 smrtna ishoda. U Brčkom policijski čas zatvoreni ugostiteljski objekti i škole, protest ugostitelja zbog mjera. U Srpskoj vakcinacija protiv sezonskog gripa počinje sutra. Protesti građana ublažuju zbog migranata. Humanitarni bazar za Minju Matić održan i na Palama. Vrijeme sutra pretežno oblačno. U Bosni i Hercegovini virusom korona zaražene su još 543 osobe, registrovana su 63 smrtna ishoda. Naknadno je saopšteno da je u Brčkom distriktu troje preminulih. Od toga u Republici Srpskoj u protekla 24 časa virusom korona zaražena je 181 osoba. Preminulo je 26 pacijenata. Riječ je o osobama srednje i starije životne dobi, od kojih su 4 osobe iz Doboja, 3 iz Banja Luke, po 2 iz Vornika, Bijeljine i Bileće i po 1 iz Rogatice, Čajniča, Pala, Prijedor, Novog Grada, Kupresa, Šipova, Gradiške, Trebinja, Teslića, Vukosavlja, Šamca i Stanara. Krizni štab Federacije BiH produžio je za još 2 sedmice ranije mjere, među kojima je policijski čas od 23 do 5 ujutru i obavezno nošenje zaštitne maske. Među novo zaraženim virusom korona u Republici Srpskoj 90 osoba je iz Banja Luke, 31 iz Prnjavora, po 10 iz Kozarske Dubice i Laktaša, 7 iz Mrkonjić Grada, po 5 iz Bijeljine, Gradiške i Lopara, po 3 iz Vornika i Čelinca, po 2 iz Kneževa, Ugljevika i Šipova i po 1 osoba iz Dervente, Istočnog Novog Sarajeva, Kotor Varoša, Milića, Ribnika i Srpca. Što se tiče epidemiološke situacije, iz navedenih brojeva možete vidjeti da je ona dalje nepovoljna. Imamo nastavak povećanog broja pozitivnih lica što se tiče same Republike Srpske, određenih lokalnih zajednica. U pojedinim lokalnim zajednicama je došlo i do smirivanja situacije, međutim u drugim lokalnim zajednicama je došlo do pogoršanja, ono što smo govorili o prelivanju negativne, nepovoljne epidemiološke situacije iz jedne lokalne zajednice u drugu lokalnu zajednicu. Prije svega moramo apelovati na samopoštovanje mjera, naročito kada vidimo sad situaciju sa još hladnim vremenom kada nam dolazi i samo nošenje maske prilikom temperatura koje idu ispod 0,6 stepeni, koliko je značajno prilikom svakog kontakta, poštovanje svih mjera, odnosno fizičke distance. Ne smijemo i dalje zaboraviti pranje ruku kada govorimo o pojačanoj ličnoj higijeni, znači minimalno 20 sekundi toplom vodom na odgovarajući način sa odgovarajućim sapunima i naravno i dalje pojačana dezinfekcija kada govorimo o prostoru u kom živimo, ali također u kom radimo. Od 439 hospitalizovanih pacijenata na UKC-u Republike Srpske 53 osobe priključene su na respirator. Epidemiolog Jela Aćimović istakla je da ovo govori da je veliki broj oboljelih koji su u kritičnom stanju. Dodala je da trenutno Trebinje prednjači kada je broj zaraženih virusom korona na dnevnom nivou u pitanju. U tom smislu, bez obzira na nešto niži broj hospitalizovanih, epidemiološka situacija je dalje teška, nepovoljna i zahtjeva izuzetno poštovanje svih preporučenih mjera, jer jedini način da smanjimo broj ovih teških slučajeva i smrtnih slučajeva je da u stvari smanjimo širenje infekcije u zajednici. Pod zdravstvenim nadzorom u Republici Srpskoj trenutno su 12.572 osobe, a nadzor je završen kod 89.224 pacijenata. U Federaciji Bosne i Hercegovine u posljednja 24 časa od posljedica virusa korona preminulo je 37 lica, a zaražene su 362 osobe. U Brčkom distriktu registrovana su 4 nova slučaja zaraze virusa korona, a preminule su 3 osobe. Uvođenje restriktivnijih mjera u Brčkom izazvalo je proteste. Protestovali su ugostitelji i vlasnici lokala zbog odluke vlade Brčko distrikta da zatvori kafiće i restorane zbog pandemije virusa korona. Zaposleni u ugostiteljstvu su od vlade distrikta zatražili isplate minimalca i najavili novi protest. Sinoć od 22 časa na području Brčko distrikta na snagu su stupile nove restriktivne mjere, a koje između ostalog predviđaju policijski čas, zabranu rada ugostiteljskih objekata, škola, fitness centara, teretana i javnog prevoza. Zbog ovih propisa najviše su nezadovoljni ugostitelji. Njih 250 se danas okupilo ispred zgrade vlade distrikta, kako bi iskazali revolt zbog novih mjera koje su donesene u cilju sprečavanja širenja koronavirusa. Okupljeni traži da im se omogući rad, naglašavajući da konobari ne prenose zarazu.
Pa ovo veoma loše, znači utiče, ljudi ostaju bez posla, ljudi koji imaju porodice, podstanari su, imaju kredite, djecu, kući, znači mnogi radnici nisu čak ni prijavljeni, što predstavlja veliki problem. Znači vlada i kada bi napravila subvenciju za prijavljene radnike, neprijavljeni radnici ne bi dobili ništa, što znači ako ostanu bez posla idu na ulicu, banke, krediti. Žao nam je što je vlada donijela takvu odluku da zatvori ugostiteljske objekte, jer egzistencija nas svih zavisi od tog posla. Nisu donijeli nikakve adekvatne mjere da naša opstanak uopšte, da funkcionišemo uopšte normalno. Vjerujem da su se svima pazari upolovili, a treba isfinansirati sve obaveze i prema državi, prema radnicima. Izrevoltirani zbog restriktivnog poteza nadležnih, ugostitelji navode da oni nikako nisu krivi za širenje zaraze. Isto je jedan veoma neugodan komentar od strane kriznog štaba da je ugostiteljstvo leglo zaraze. Ja smatram da nije leglo zaraze, jer prije svega sad ova trenutna situacija je nastala zbog predizbornih skupova. Znači nije u ugostiteljstvu. Čitavo ljeto, znači ugostiteljstvo je radilo, nije bio veliki broj ni zaraženi u gradu, ni bilo šta drugo. Učesnicima protesta se nije obratio niko od predstavnika vlade distrikta. Brčko iz dana u dan bilježi sve veći broj zaraženih koronavirusom, a iz kriznog štaba su prošle sedmice upozorili da je tamošnji zdravstveni sistem pred slomom. Svi bolnički kapaciteti su popunjeni, a nove mjere prema riječima nadležnih su iznuđene neodgovornim ponašanjem ljudi. U osnovnim i srednjim školama u Republici Srpskoj danas je ponovo počela nastava u klupama nakon sedmodnevne pauze zbog dezinfekcije školskih prostora. Republička uprava civilne zaštite dezinfikovala je sve škole, Dom učenika u Doboju te ustanove kulture čije su prostorije korištene kao biračka mjesta u skladu sa zaključkom Republičkog štaba za vanredne situacije. Zbog nepovoljnih epidemioloških okolnosti online nastava i dalje se organizuje u Katoličkom školskom centru Banja Luka, u osnovnoj školi Gornja Slatina Šamac te u svim osnovnim i srednjim školama sa područja grada Trebinja. Biro za odnose s javnošću vlade Republike Srpske otvorio je Viber zajednicu sa informacijama u vezi sa pandemijom virusa korona u Srpskoj. Kako je saopšteno putem Viber zajednice COVID-19 u Republici Srpskoj, građani mogu dobiti tačne i pravovremene informacije u vezi sa epidemiološkom situacijom, preporukama i mjerama za zaštitu zdravlja građana i podršku privredi u Srpskoj. Od ranije su aktivni nalozi vlade Republike Srpske na društvenim mrežama, na Facebooku, Twitteru i Instagramu. U Republici Srpskoj sutra počinje vakcinacija protiv sezonskog gripa. Vakcina je stigla u Institut za javno zdravstvo i bit će distribuisana prema domovima zdravlja. Iz instituta apeluju na sve građane da se pridržavaju svih mjera, naročito sada kada budu dolazili da prime vakcinu. Od sutra počinje vakcinacija protiv sezonskog gripa širom Republike Srpske, dok je danas počela distribucija vakcina prema domovima zdravlja. Od sutra ujedno počinje i vakcinacija po komercijalnom principu za sve građane koji žele da se vakcinišu protiv gripa, a nemaju pravo na besplatnu vakcinu. Što se tiče sami vakcine protiv gripa, moram naglasiti da je ona znači četvorovalentna kao i prethodne godine, samim tim štiti naše građane od 400 virusa gripa, i to je u ovom trenutku jedna od vakcina koje se koriste u svijetu od svjetskih proizvođača. Samim tim pozivamo građane da pristupe samoj vakcinaciji, ali opet još jednom apelujemo da budu strpljivi, da imaju razumijevanje za sam proces vakcinacije. Iz instituta napominju da je obezbeđeno ukupno 20.000 vakcina za osobe koje pripadaju posebnim kategorijama koje imaju pravo na besplatnu vakcinu. Poručuju i da će, ukoliko bude potrebe za dodatnim dozama vakcina, njih biti teško nabaviti. Kategorije za besplatnu vakcinaciju su jednake kao i do sada. Dakle, to su pacijenti na hemodijalizi, pacijenti koji boli od šećerne bolesti, inzulin zavisni, pacijenti koji su liječeni kardiohiruškim metodama liječenja, HIV pozitivne osobe i pacijenti oboljeli od AIDS-a, djeca liječena od reumatske groznice sa promjenama na srcu, djeca oboljela od cistične fibroze pluća, zaposleni na infektivnim klinikama, odjeljenjima, jedinicama intenzivne medicine, osobe koje boli od mišićne distrofije i multiple skleroze, osobe koje su završile sa prijemom hemoterapije, trenutno nemaju kliničkih znakova bolesti, lica kod kojih je izvršena transplantacija i lica sa posebnim potrebama sa boravkom u kolektivnom smještaju.
Kada je riječ o kategorijama koje nemaju pravo na besplatnu vakcinu, ta lica mogu da se vakcinišu u prostorijama instituta, a za te kategorije institut je obezbijedio 5000 vakcina. Ja bih samo rekla da se radi o vakcini Vaxigrip Tetra, dakle četvorovalentnoj vakcini protiv gripe, proizvođača Sanofi Pasteur, znači jednog od vrhunskih svjetskih proizvođača, najkvalitetnijih. Vakcinacija u Institutu za javno zdravstvo će se obavljati u periodu od 8 do 16 sati. U smislu oboljevanja od COVID, dakle oni koji su u ovom momentu bolesni, koji imaju akutne simptome i oni koji su u karantinu, dakle u potencijalnoj inkubaciji ove bolesti, također u ovom momentu ne mogu da se vakcinišu. Dakle, svi koji su u izolaciji zbog COVID-19, koji imaju simptome i oni koji su u karantinu, u ovom momentu se neće moći vakcinisati. Iz instituta mole građane koji žele da se vakcinišu da prije toga pozovu broj 08 00 50555 i da se naruči. Cijena vakcine je 26 konvertibilnih maraka. Koronavirus se ne smiruje u regionu. Zbog pogoršane epidemiološke situacije u Crnoj Gori dodatno je za 2 sata produžen policijski čas, pa on počinje u 19 časova. 2 sata kraće rade ugostiteljski objekti na cijeloj teritoriji Crne Gore. Broj novozaraženih COVID-19 u Srbiji danas iznosi 5067, dok je testirano 15.000 osoba. Preminulo je 38 pacijenata, a na respiratoru se nalazi 216. U posljednja 24 časa u Hrvatskoj je zabilježeno 1973 novih pozitivnih na koronavirus, preminulo je 45 ljudi. Sa 5067 novozaraženih i 38 preminulih, Srbija je i dalje u vrhu zemalja u regionu po broju oboljelih i smrtnih slučajeva. Vlada Srbije propisala je nove mjere koje će biti na snazi počev od sutra ujutru, pa narednih 10 dana, a prva od njih je skraćenje radnog vremena do 18 časova restoranima, kafićima, barovima, klubovima, kladionicama i tržnim centrima. Druga mjera je obavezno nošenje zaštitne maske u zatvorenom prostoru, kao i na otvorenom prostoru u onim situacijama gdje se ne može izbjeći međuljudski kontakt. Slijedi zabrana svih javnih okupljanja sa prisustvom više od 5 osoba u zatvorenom i na otvorenom prostoru. Epidemiolog i član kriznog štaba Predrag Kon izjavio je danas da u Srbiji sasvim sigurno ima veći broj zaraženih nego registrovanih i da je nepoštovanje mjera problem svih. Najviše polemike izazvala je sahrana srpskog patrijarha Irineja, a na pitanje da to prokomentariše, Kon je rekao da je sasvim sigurno da mjere nisu u potpunosti poštovane. Grešaka bilo, nesumnjivo da je bilo. Ja ne mogu da procenim na osnovu samo ovoga što smo videli, ali je sasvim sigurno da je bilo i zaražavanja i to ćemo nažalost vidjeti tek posle jednu nedelju dana. U Hrvatskoj i dalje bukti zaraza. U posljednja 24 časa zabilježeno je 1973 novih pozitivnih na koronavirus, a preminulo je 45 osoba. Hrvatska se ranije priključila svim zemljama Evropske unije koje su ušle u zajedničku nabavku oksfordske AstraZeneca vakcine, čija je učinkovitost još u fazi ispitivanja. Mi ćemo dakle dobiti 2 miliona i 700.000 doza cjepiva AstraZeneca koje će biti raspoređeno u tranšama tako da ta količina dođe u 7 mjeseci u Hrvatsku. Moment kad će distribucija početi još niko ne zna, dakle čeka se završetak treće faze kliničkih istraživanja, objava rezultata i nakon toga registracija. U Sloveniji je u zadnja 24 časa od 1742 testa potvrđeno 470 novih zaraza koronavirusom. Od posljedica COVID-19 umrlo je još 45 ljudi, objavila je slovenska vlada. Vladika Kruševački David zaražen je virusom korona i hospitalizovan je u kliničko-bolničkom centru dr. Dragiša Mišović, pišu mediji u Srbiji. Vladika David nema upalu pluća, a u bolnicu je smješten zbog simptoma kašlja. On je juče služio opelo i liturgiju na sahrani patrijarha srpskog Irineja u hramu Svetog Save u Beogradu. Vladika David je nakon sahrane testiran na virus korona i nalaz je bio pozitivan. Istovremeno, Mitropolija Crnogorsko-Primorska na svom Facebook nalogu prvo je saopštila da je episkop Budimljansko-Nikšićki Ionikije negativan na koronavirus, ali je kasnije uputila izvinjenje jer je Vladika Ionikije i dalje pozitivan. Vladika je obolio od koronavirusa nakon sahrane Mitropolita Amfilohija i od 4. novembra je u samoizolaciji. A da je koronavirus ugrozio ne samo zdravlje ljudi, nego i otvorio prostor za malverzacije, potvrđuje slučaj respiratori. Tužilaštvo BiH moglo bi da veoma brzo podigne optužnicu u predmetu respiratori koji se odnosi na uvoz 100 ovih medicinskih uređaja iz Kine po cijeni od oko 10,5 miliona maraka, a koji još uvijek nisu u funkciji, piše Dnevni
Avaz, pozivajući se na izvore bliske istrazi i pravosuđu. Istragom tužilaštva BiH obuhvaćeni su premijer federacije Fadil Novalić, suspendovani direktor Federalne uprave civilne zaštite Fahrudin Solak i vlasnik firme Srebrna malina Fikret Hodžić, kao i direktor Agencije za lijekove i medicinska sredstva BiH Aleksandar Zolak. Prošle sedmice obustavljena je verifikacija respiratora, koja je jedina mjerodavna za utvrđivanje da li su ovi uređaji ispravni i smiju li se koristiti za liječenje oboljelih od COVID-19. Ranije, prilikom podjele uvezenih respiratora, utvrđeno je da imaju sistemski kvar. A kako pandemija virusa korona utiče na mentalno zdravlje? U Centru za mentalno zdravlje u Prijedoru upozoravaju građane da epidemija svakodnevno utiče na navike koje su se drastično izmijenile, te da ono što je nekada bilo normalno preko noći je postalo nepoželjno. Preporučuju da je mentalna snaga izlaz iz problema koji nas okružuje. Život teče dalje, ali svako od nas sve to prihvata na drugačiji način. Mentalno zdravlje u ovoj situaciji predstavlja odraz svega onoga što nam se dešava, dok je mentalna snaga izlaz iz problema u kojem se nalazimo, kaže Vanja Dejanović, psiholog u Centru za zaštitu mentalnog zdravlja Prijedor. Razmišljati šta je ono što možemo poduzeti da bi ostali i ispali jači pred nečim što je u ovom trenutku nekako pod navodnicima nepoznat neprijatelj. Razmišljati u pravcu da će ishod ove jedne nepredvidive situacije biti naše ozdravljenje, razmišljati u pravcu da će naše zdravlje ostati sačuvano i razmišljati u pravcu toga da će na kraju sve u stvari biti u redu. I negdje pozvati se na sve one podatke koje su potvrda da nije sve tako strašno kao što u ovom momentu izgleda. Svi smo mi, kaže Dejanovićeva, pred nekim nepoznatim okolnostima koje stvaraju osjećaj nepovjerenja, nesigurnosti i bespomoćnosti, a sve to utiče na našu psihu. Su u stvari najviše dolazili sa problemom te zabrinutosti, ne samo za sebe nego i za druge. I u stanju kada se prosto te zabrinutosti ne mogu da oslobode. S druge strane, kada obole pacijenti, u tom slučaju znači pacijenti, oni se obraćaju u smislu da im je negdje potrebna podrška u toku liječenja, a na kraju i negdje potreba da prevaziđu te okolnosti izolacije koje u stvari stvaraju utisak isključenosti svega, stvaraju utisak zatvorenosti, stvaraju utisak oduzetosti slobode, prava i na kraju jednog sigurnog života koji treba da bude praćen nekim lijepim, srećnim okolnostima, a ne ovim kakvi su trenutno. Na kraju rečeno da sve kreće od pojedinca, zato svojim ponašanjem treba da budemo primjer svojoj porodici i poznanicima, posebno starijima i djeci, i da ne zaboravimo da ovo vrijeme otežanih životnih okolnosti ima svoj početak, ali i svoj kraj. Ambasador Bosne i Hercegovine u Grčkoj, Milica Ristović-Krstić, objavila je da su tek danas stigli glasački listići za lokalne izbore u BiH, koji su održani 15. novembra, te ironično zahvalila Centralnoj izbornoj komisiji na žurnosti. Da je Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine glasački materijal poslala barem 7 dana ranije, možda bi stigao na vrijeme. I ne, nema veze sa lockdownom u Grčkoj, nego sa neažurnošću CIK-a i potpunim zanemarivanjem činjenice da smo u pandemiji, napisala je Krstićeva na Facebook profilu. Ona je negodovala i na dan lokalnih izbora kada je objavila da prvi put od kada ostvaruje pravo glasa neće glasati na izborima jer nisu dostavljeni glasački listići. Novoizabrani gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković danas je sa građanima razgovarao na Trgu Krajine, prilikom čega je istakao da je jedan od prvih koraka revizija preduzeća i određenih odjeljenja, naglasivši da neće biti smjenjivanja ustanovama koje kvalitetno i pozitivno posluju. Istakao je da se primopredaja dužnosti očekuje do kraja godine. Prilikom druženja sa građanima na Trgu Krajine, novoizabrani gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković istakao je da je napravljen plan da do kraja decembra obiđu sve jednu mjesnu zajednicu, među kojima su i naselja gdje su imali najmanju podršku. Radimo za svakog čovjeka, nama je čovjek
prioritet tolerancije, ja mogu reći da smo mi zaista jednom tolerancijom, pozitivnom energijom i ljubavlju dobili pobjedu naspram sile prijetnjih i ucjena. Svaki čovjek prirodno to želi, imamo plan za svaki dio nasilja šta je potrebno, ali obećali smo pri izbora da ćemo prioritete u mjesnim zajednicama praviti na zborovima građana, dakle da ipak građani daju i mjesne zajednice određene prioritete. Istako je da se primopredaja dužnosti očekuje do kraja godine i nakon što Centralna izborna komisija zvanično završi svoj posao. Prethodni gradonačelnik gospodin Radojičić je bio i u bolnici i izašao je na kućno liječenje i mislim da je prioritet da to pričekamo i kada on bude stabilno i kada se oporavi. Mi smo već pripremili jednu odluku da se sastanu dva tima, da dogovorimo oko primopredaje. Mi smo pripremili određene akte i pitanja koja su nama važna. Pri primopredaji bit će ključno da vidimo stanje duga grada, popis čitave imovine, popis svih sudskih procesa i potraživanja, što je ključno, još mnoga pitanja koja ćemo da otvorimo. Dodao je da što se tiče načelnika odjeljenja koji nisu kvalitetno radili svoj posao, za nova mjesta bit će raspisan konkurs. Za svakog direktora, za svaku instituciju, i to je osnovni princip koji ćemo zagovarati. Dakle, javnost konkursa, i moj tim već sada priprema određene pravne akte da ne bi dugo čekali, ono tek kada dođemo pa tek onda da radimo. Građani Banja Luke koji su pružili podršku novoizabranom gradonačelniku kažu da očekuju promjene u narednom periodu. Mi se nadamo da će doći do promjena na bolje za sve ljude, omladinu, a i za nas koji smo ipak ljudi napravili preduzeća, bili u ratu, učestvovali u tim svim događanjima. Ja mislim da će Draško, koliko bude u mogućnosti, ispoštovati sve. Mislim da će ispoštovati, jer je baš dijete na nivou. Stani Vuković je dodao da će u okviru mandata krenuti sa sistemskim promjenama koje podrazumijevaju transparentnu gradsku upravu, prikazivanje svih računa, objavljivanje svih zaposlenih i njihove diplome. Naglasio je da će promjenama sistema napraviti uštede na racionalizaciji troškova. U sarajevskom naselju Blažuj danas je održan miran protest građana koji traže uklanjanje migranata sa ulica i ograničavanje njihovog kretanja. Građani su izrazili nezadovoljstvo nakon što je nedavno u sarajevskom naselju Otesu napadom migranata ubijen mladić Jasmin Berović. Građani Blažuja okupili su se u blizini kampa za migrante te su mirnim protestom zatražili od nadležnih organa zaštitu i reakciju zbog sve lošije bezbjedonosne situacije u ovom mjestu. Oni su postavili pitanje da li treba da padne još mrtvih glava da bi neko reagovao i naveli su da je bilo obećano da će u kampu u Blažuju biti smješteno oko 300 migranata, a sada ih ima između 4 i 5 hiljada. Naš život je ugrožen, naš život, život naše djece, život naših porodica, naše imovine, sve je znači ugroženo. I zašto bi mi to dozvolili? Prošli smo tolike golgote i mislim da nismo zaslužili da nam se ovo radi. Zaista problema puna MUP kantona ima i malo ljudstva. Evo ja apelujem da Ministarstvo sigurnosti, ne znam, država, da bilo ko, da utiču na to da obezbijede ovdje jedan punkt policijski, da smanje broj migranata, da ograniče kretanje, da im otvore oni, ili nema veze ako otvore privatnici koji hoće, samo nek dozvoli u tom migracionalnom centru, Western Union, banku, neku mini, nekim otvore prodavnici, apoteku, šta god hoće, samo nek nas malo popuste. Moje mišljenje je da treba da građani Blažuja izaberu 2-3 svoja predstavnika i da onda u saradnji sa Celmom Cikotićem se nađu u problemi, a ne tamo da neko rješava u kancelariji probleme i samo ih ovdje implementira i samo šalje ovdje migrante i građani onaj Blažuja trpi što im neko kroji sudbinu u kancelariji. Nakon što su iznijeli svoje zahtjeve, mještani su krenuli u protestnu šetnju. Na jednom od transparenata bilo je ispisano ime ubijenog Jasmina Berovića, kojeg su prošle sedmice na smrt izboli migranti. Srijeda, 25. novembar, bit će neradni dan na teritoriji Federacije Bosne i Hercegovine. Federacija 25. novembar slavi kao Dan državnosti Republike BiH. Kao i prethodni godin, ovaj praznik se ne obilježava u Republici Srpskoj, gdje će biti radni dan bez ikakvih svečanosti. Umjesto 25. novembra u Srpskoj se obilježava 21. novembar, kada je potpisan Dejtonski mirovni sporazum, što je za većinu političara u Srpskoj događaj koji je definisao današnju Bosnu i Hercegovinu.
Na humanitarnom bazaru koji je organizovan u Palama prikupljeno je 5915 konvertibilnih maraka za liječenje jednogodišnje Minje Matić iz Kragujevca. Podsjećamo, djevojčica Minja boluje od spinalne atrofije mišića. Za njeno liječenje u inostranstvu potrebno je prikupiti 2,4 miliona dolara. Akciju u Srbiji pokrenula je fondacija Budi human Aleksandar Šapić i do sada je prikupljena polovina od potrebnog iznosa novčanih sredstava. Svi humani ljudi iz Republike Srpske mogu pomoći Minji pozivom na humanitarni broj 1433. Na humanitarnom bazaru koji je organizovan u Palama prikupljeno je 5915 maraka za liječenje jednogodišnje Minje Matić iz Kragujevca. Sredstva su donirala fizička lica i pojedini paljanski privrednici, te ovaj iznos nije konačan jer očekuju još donacija, ističe Dragana Maljukan-Gajović. Na ideju smo došli tako što su se u Srbiji ljudi digli, znači organizovali te bazare. Humanitarni bazar Republike Srpske, neformalna Facebook grupa je, znači, na Facebook počela da oglašava ko je spreman da se prihvati tog posla, da organizuje bazar u svom gradu. Ja sam se malo bila prestrašila, tako kažem, ali u stvari, evo, prihvatila sam se posla, ove žence su priključile se odmah, znači, tako smo se raširili momentalno, evo, za 7 dana vidite šta smo sve uspjeli da skupimo, da uradimo, da napravimo. Na bazaru ima zaista svega, donirali su najviše fizička lica, to moram da naglasim. Privrednici tu i tamo se nisu baš pokazali, ali eto, kako god. U akciji su učestvovali i članovi udruženja 4+, kao i motoklub Noćni Vukovi, ogranak iz Republike Srpske, koji su donirali majice, ambleme i zastavice za prodajni bazar. Ivana Dimić kaže da je sa zadovoljstvom prihvatila učešće u akciji jer je i sama majka 3 djevojčice koje su također pripremale stvari za bazar. Priključila sam se ovoj akciji tako što sam pravila kolačiće, slatke krofnice, uglavnom nešto je ovako zanimljivo i šareno za djecu što može njih da privuče i tako tim tako da učestvujemo, znači i doprinosimo ovako jednom lijepom gestu. U okviru humanitarnog bazara koji je organizovan na Paljanskom šetalištu planirana je bila i akcija Ulični svirač, ali zbog smrti patrijarha Irineja i dana žalosti je otkazana. Paljanski muzičar Luka Novosel rekao je da podrška muzičara ipak neće izostati jer će se utorak 24. novembra u Bijeljini pridružiti organizatorima sličnog bazara da bi pomogli i prikupili potrebna sredstva. Svi humani ljudi iz Republike Srpske mogu pomoći Minji i pozivom na broj 1433. Druženjem sa Prnjavorčaninom Justinom Jusupovićem u virtualnom svijetu poznatijeg kao Juske, u Prnjavoru je sinoć svečano otvoren omladinski festival u okviru novoosnovanog omladinskog centra Prnjavor. Festival će trajati do 20. januara. Ko je to zapravo Juska i kako izgleda život jednog YouTubera? Kako uopšte započeti sa YouTubeom? Na ova i na mnoga druga zanimljiva pitanja Prnjavorčani su odgovore imali priliku čuti sinoć tokom svečanog otvaranja omladinskog festivala u okviru koga je poznati YouTuber Prnjavorčanin Justin Jusupović govorio o svojim početcima na ovoj društvenoj mreži. Sa YouTubeom sam se počeo baviti prije 4 godine, kada sam imao nepunih 16 godina. To je sve počelo kao hobi i zabave, međutim danas je taj hobi prerastao u malo nešto ozbiljnije i zadovoljan sam svim dostignućima koje sam dostigao na YouTubeu. Što se tiče tema, većinom ja sam pronalazim teme svakodnevno istraživajući po internetu i tako, to je jedini način. Iz Omladinskog centra poručuju da je druženje sa Justinom u suštini druga aktivnost Omladinskog festivala koji će trajati 2 mjeseca. Festival je ujedno i prvi projekat Omladinskog centra u Prnjavoru. Mogu reći da sa ovom večerašnjom aktivnošću mi smo prohodali, do sada smo puzali kao malo dijete, a sada mogu reći da smo stali na svoje noge i da zajedno sa svim našim sugrađanima, naročito mladim ljudima, krećemo da hodamo po Prnjavoru, da jačamo grad, da pravimo bolje mjesto i bolju sredinu. Izabrali smo da to bude naša svečana aktivnost iz razloga što veliki broj Prnjavorčana upravo prati našeg lokalnog YouTubera, ali koji nije samo lokalni, već njega prati 380.000 ljudi u regionu. U okviru projekta Mladi kao snaga promjene u svojim zajednicama, Infondacija radi na uspostavljanju i održavanju omladinskih centara u Prnjavoru i Čelincu. Ovaj festival je kruna svih naših aktivnosti u proteklih gotovo 5 mjeseci, u kojima su mladi učestvovali u edukacijama, radionicama, učestvovali su na studijskoj posjeti drugim omladinskim centrima i organizacijama širom BiH.
Pozivam sve mlade da proprate aktivnosti festivala, isto tako da se uključe u rad Omladinskog centra. Ovaj projekat se implementira uz podršku BHRI programa Međunarodne organizacije za migracije kojeg finansira USAID. Podršku Omladinskom centru pruža i lokalna zajednica. Tako će najavljuju biti i u narednom periodu. Sigurno da naša podrška neće izostati, već na jednu i od narednih skupština dodijelit ćemo prostorije za funkcionisanje Omladinskog centra, a isto tako u budžetu za 2021. godinu obezbijedit ćemo sredstva za njihov rad i funkcionisanje. Već danas počinje i virtualna izložba umjetničkih radova u organizaciji Omladinskog centra, koju Prnjavorčani mogu da prati na društvenim mrežama. U Republici Srpskoj danas je preovladavalo pretežno sunčano vrijeme uz umjerenu oblačnost i prohladno. Sutra nas očekuje promjenljivo do pretežno oblačno uz lokalno razvedravanje i temperatura od 5 do 9 stepeni Celzijusa. Sutra ujutru u većini krajeva promjenjivo do pretežno oblačno, u nižim predjelima i planinama slab mraz. U nižim krajevima magla, tokom dana prolazna oblačnost uz postepeno razvedravanje od sjevera ka jugu i suvo. Vjetar slab do umjeren, sjeverni, na jugu slaba bura. Najviša dnevna temperatura danas je bila od 5 do 11 stepeni, dok će sutra iznositi od 5 do 9 stepeni. U srijedu će ujutru biti promjenjivo do pretežno oblačno i hladno, lokalno sa maglom i niskom oblačnošću. Tokom dana pretežno sunčano uz lokalno umjerenu oblačnost. Najviša dnevna temperatura od 6 do 10 stepeni. U četvrtak će ujutru biti pretežno vedro, po kotlinama sa maglom, dok će se u planinama i u višim predjelima zadržavati mraz. Tokom dana sunčano uz malu do umjerenu oblačnost, najviša dnevna temperatura od 7 do 13 stepeni. U petak će biti slične vremenske prilike. Tokom jutra vedro, magla oko rijeka i kotlina. Tokom dana pretežno sunčano uz malu prolaznu oblačnost. Najviša dnevna temperatura od 7 do 13 stepeni. I još jednom pregled vijesti dana. U Bosni i Hercegovini virusom korona zaražene 543 osobe, 63 smrtna ishoda. U Brčkom policijski čas, zatvoreni ugostiteljski objekti i škole, protest ugostitelja zbog mjera. U Srpskoj vakcinacija protiv sezonskog gripa počinje sutra. Protesti građana ublažuju zbog migranata. Humanitarni bazar za Minju Matić održan i na Palama. Vrijeme sutra pretežno oblačno. Poštovani gledaoci, toliko u ovom izdanju novosti. Sljedeće su 22 časa. Do tada, prijatno večer.